أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد عليه السلام je naš poslanik. Ko su bili Allahovi poslanici? Allahovi poslanici su bili ljudi koje je uzvišeni Allah odabrao da dostave Allahove objave, Allahove riječi ljudima na zemlji i objasne vjeru ljudima. Koliko je bilo Allahovih poslanika? Allahovih poslanika je bilo mnogo. Prvi Allahov poslanik na zemlji bio je i prvi čovjek Adem alejhisselam, a posljednji Allahov poslanik bio je naš poslanik Muhammed alejhisselam. Mi vjerujemo u sve Allahove poslanike, a volimo i slijedimo posljednjeg Allahovog poslanika, našeg Muhammeda alejhisselam. Muhammed alejhisselam je posljednji Allahov poslanik. Rođen je u Mekki u Arabiji 12. Rebiul Evvela ili 20. aprila 571. godine. Ponovimo još jednom, Muhammed alejhisselam je posljednji Allahov poslanik. Rođen je u Mekki u Arabiji 12. Rebiul Evvela 20. aprila 571. godine. Otac i majka našega poslanika Muhammeda alejhisselam zvali su se Abdullah i Amina. Otac i majka našega poslanika Muhammeda alejhisselam zvali su se Abdullah i Amina. Naš poslanik Muhammed alejhisselam imao je teško djetinjstvo. Otac Abdullah mu je umro prije njegova rođenja, a majka kada je imao 6 godina. Kada mu je umrla i majka, o njemu se brinuo njegov djed Abdul Mutalib. Kada je imao 8 godina, umro mu je i djed. Poslije djedove smrti, o malom Muhammedu se brinuo njegov amidža Ebu Talib. Kada je naš Muhammed imao 40 godina, Allah uzvišeni mu je počeo slati objavu časnog Kur'ana preko meleka Džibrila i tako je postao posljednji Allahov poslanik. Muhammed alejhisselam je naš uzor, mi njega slijedimo u našim životima. Kada kažemo ime našeg poslanika Muhammed, uvijek kažemo alejhisselam, skraćeno AS, neka je na njega Allahov mir i spas. Kada kažemo ime našeg poslanika Muhammed, uvijek kažemo alejhisselam, skraćeno AS, neka je na njega Allahov mir. Ponovimo zajedno o našem poslaniku Muhammedu alejhisselam. Ko je posljednji Allahov poslanik? Posljednji Allahov poslanik je naš poslanik Muhammed alejhisselam. Gdje je rođen naš poslanik Muhammed alejhisselam? Naš poslanik Muhammed alejhisselam je rođen u gradu Mekki u Arabiji. Kako su se zvali roditelji, otac i majka našeg poslanika Muhammeda alejhisselam? Otac našeg poslanika Muhammeda alejhisselam zvao se Abdullah, a majka Amina. Kada je umro Abdullah, otac našeg poslanika Muhammeda alejhisselam, a kada majka Amina? Otac našeg poslanika Abdullah umro je prije njegova rođenja,
a majka kada je imao 6 godina. Ko se o malom Muhammedu brinuo poslije smrti majke Amine? Poslije majčine smrti o Muhammedu a.s. brinuo se njegov djed Abdul Muttalib. Kada je umro djed našeg poslanika Muhammeda a.s. i ko se o njemu tada brinuo? Djed Abdul Muttalib je umro kada je Muhammedu a.s. bilo 8 godina, pa je brigu o malom Muhammedu preuzeo Amidža Ebu Talib. Kada je Allah Đalešanuhu počeo slati objavu našem poslaniku Muhammedu a.s. i preko koga? Kada je Muhammed a.s. imao 40 godina, Allah Đalešanuhu mu je počeo slati objavu Kur'ana preko meleka Džibrila. Šta još kažemo kada spomenemo ime našeg poslanika Muhammed? Kada spomenemo ime našeg poslanika Muhammed, kažemo alejhi selam, skraćeno as, neka je na njega Allahov mir. Mi našeg poslanika Muhammeda alejhi selam poštujemo, volimo, slijedimo i učimo mu salavate. Salavat glasi: Allahumma salli ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Da vas Allah milostivi nagradi i podari svaki hajr dobro. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu.